Dobar dan, moje ime je Ljiljana Pecić, ja sam profesor u Visokoj tehničkoj mašinskoj školi strukovnih studija iz Trstenika. Mi smo ove godine treći put učesnici Višijade i ove godine nas ima 31, što znači 30 studenta i ja kao profesor. Gde učestvuju sve vaši studenti kada je reč o ovoj manifestaciji? Studenti učestvuju gotovo na svim takmičenjima, dakle u sportu, u muškim disciplinama, takmičimo se u fudbalu, u košarci, šahu, stonom tenisu i odbojci, a u ženskim sportovima, nažalost, takmičimo se samo u odbojci ove godine. Ovo je inače prvi put, ranije nam se ženske ekipe nisu takmičile. Šta za visoke škole znači ovakav vid susreta visokih škola? Ja mislim da su ovakvi susreti što se visokih škola tiče jako važni, jer ovde studenti imaju prilike da između sebe razmene neke iskustva što se tiče samog načina školovanja, iskustva kako je i organizovan njihov studentski život, da utiču na poboljšanje studentskog standarda, ali takođe da utiču na nas profesore da brusimo kurikulume studijskih programa kako bismo, kažem, iz godine u godinu od akreditacije do akreditacije poboljšavali te naše nastavne procese i njih naravno vodili mnogo bolje i kvalitetnije ka tom tržištu rada koje se svakodnevno menja. Mislim da su same konferencije u pisanju naučnih radova i takmičenje u znanju jedan od, ajde kažemo, i možda u ovom trenutku za studente neznačajnije, ali za nas koji radimo u obrazovanju, možda jedan značajan segment da mi vidimo na osnovu tih rezultata naših studenta kako mi to sprovodimo obrazovni proces. Da li bi preporučili ostalim visokim školama ovu organizaciju i ove susrete? Svakako, zato što mislim da su ovakvi skupovi upravo u službi unapređenja studentskog života.